završeno asfaltiranje lokalnog puta u Mačvanskom Pričinoviću koje je finansirao grad Šabac. Sutra asfaltiranje ulice Janka Veselinovića. Ispred zgrade gradske uprave održan 36. protestni skup pristalica Srpske napredne stranke. Zahtev isti, ostavka gradonačelnika Nebojše Zelenovića. Na sutrašnjoj sednici Skupštine grada odbornici razmatraju predlog odluke o završnom računu budžeta grada za 2018. i rebalans budžeta za ovu godinu. Završen konkurs za prijavljivanje penzionera za odlazak na besplatnu desetodnevnu rehabilitaciju. Odobrena 432 zahteva. Predsednik opštine Ruma Slađan Mančić svečano uručio 9 ugovora o stipendiranju najboljih sportista iz ove opštine. Šabački rvači Viteza na turniru Trofej Zmaja u Ledincima osvojili 4 medalje. Nakon promenjivog, od sutra pravo letnje vreme, sunčano i toplo. Poštovani gledalci, pratite informativnu emisiju radio televizije AS na licu mesta. Završeno je asfaltiranje lokalnog puta u Mačvanskom Pričinoviću, koje je finansirao grad Šabac. Radove je obišao rukovodilac sektora za izgradnju javnog preduzeća i infrastruktura Miodrag Filipović. Uporedo sa radovima u seoskim mesnim zajednicama rekonstruišu se i gradske ulice, a sutra je predviđeno asfaltiranje ulice Janka Veselinovića. Ulica Rade Kulezića u Mačvanskom Pričinoviću dobila je nov asfalt, a ova mesna zajednica je treća po redu u kojoj se u okviru ovogodišnjeg investicionog ciklusa rekonstruišu putevi. Nastavljamo sa rekonstrukcijom opštinskih puteva, posle Ševarnice, Drenovca, danas se nalazimo u Mačvanskom Pričinoviću gde će biti asfaltom presvučeno 500 metara najloših deonica opštinskog puta od centra Pričinovića do prema Šećerani. Ova vrednost ovih radova će biti nekde oko 4 miliona dinara, a radove već standardno po ugovoru o održavanju tih puteva izvodi preduzeće Jugokopi Šabac. Predsednik Saveta mesne zajednice Mačvanski Pričinović, Đorđe Babić, je ovom prilikom apelovao na gradske republičke vlasti da i u budućnosti nastave ulaganje u seosku infrastrukturu, jer kako tvrdi, bez sela neće biti ni Srbije. Ovo asfaltiranje za Mačvanski Pričinović je od izuzetne važnosti. Naš put je bio u jednom lošem stanju, posebno neke deonice. Te deonice sada radi ukupno površinu od nekih 3000 kvadrata. Zahvalio bi se lokalnoj samoupravi što je na naše molbe izašla nam u susret i sami vidite da se radovi u toku. Ovo je veoma prometna ova ulica, ide ka Šećerani i industrijskoj zoni, to je prometna, a kamioni uglavnom idu ovuda, tako i autobusi. Paralelno sa radovima u Drenovcu, Ševaricama, Mačanskom Pričinoviću i Štitaru, odvijaju se i radovi na području grada. Za sutra je planirano asfaltiranje ulice Janka Veselinovića, nakon čega se mehanizacija seli u Pocerinu, gde se nastavlja posao na rekonstrukciji puteva. Ispred zgrade gradske uprave danas je održan 36. protest građana i pristalica Srpske napredne stranke. Zahtevajući ostavku gradonačelnika Šabca Nebojše Zelenovića, okupljenima su se obratili aktivistkinja Srpske napredne stranke u Šabcu Slavica Kostić i direktor Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Miloje Dragojević. Nakon skupa održana je i protestna šetnja do Međuopštinskog istorijskog arhiva. Niti sunce, ni visoka temperatura nisu sprečili pristalice Srpske napredne stranke da u 5 minuta do 12, kao i prethodnih 35 dana, zahtevaju ostavku prvog čoveka grada Nebojše Zelenovića. Po prvi put okupljenima se obratila aktivistkinja Srpske napredne stranke Slavica Kostić. Gde su, kao što znate, pobedili kandidati koje je podržala Srpska napredna stranka, Zelenovićevi odbornici pobedničku listu prozvali su, znate kako, Miki Maus. Taj što je prozvao i izlupetao se u medijima i ostao živ je inače poznat po tome
što često organizuje akcije čišćenja smeća po okolini Šapca. Lepo je to, a još je lepše što naš grad ima službu koja bi trebalo da se bavi čišćenjem smeća, dobijaju i novac iz budžeta grada za to. Ali ne, ovi to rade besplatno, zato što, kako kažu, vole prirodu. Imam jednu ideju za njih. Da biste očistili smeće po okolini našeg grada, treba vam neki prevoz, a za prevoz je potrebno gorivo. Gorivo zagađuje životnu sredinu, a pošto nisu svi oni kao Nebojša Zelenović, pa da na posao dolaze biciklom, ima u centru grada jedna lokacija koju treba očistiti, a da ne troše gorivo. Eno tamo malo ukoso, pored socijalnog zgrada Međuopštinskog istorijskog arhiva, ima smeća koliko hoćete. Ona je dodala i da gradska vlast mnogo drži do istorije i tradicije, te da je dovoljno da odu van centra grada prema seoskim mesnim zajednicama, gde se život meštana odvija kao u vreme Jevrema Obrenovića. O razlozima zašto se svakodnevno traži ostavka gradonačelnika govorio je direktor Poljoprivredne, savetodavne i stručne službe Miloje Dragojević. Znamo mi, Dušane Petroviću, da si ti glavni majstor, prevarant, lopuža, lopurda i da ti vodiš ovu ekipu svo vreme. Ali nisi nam ni ti toliko bitan koliko su bitni tvoji podizvođači. Oni su mnogo opasniji od tebe. Ti se nigde ne pojavljuješ, ti si otišao u mišiju rupu, a njih šalješ na teren da kidišu kao besni psi na članstvo Srpske napredne stranke i simpatizere. On je građanima rekao i da svakodnevno dobijaju poruke podrške upravo iz zgrade pred kojom svakodnevno održavaju protest. Dragi sugrađani koji se nalazite ispred Bine i iza, vi ste najpošteniji deo ovog grada, a ne mogu da kažem za sve u ovoj zgradi. Svaki dan dobijamo pozive od zaposlenih u lokalnoj samoupravi i od njihovih preduzeća lokalnih. Mole nas da nastavimo s ovim protestima i da istrajemo i da zbrišemo sa liste grada Šapca lopova Nebojšu Zelenovića. U ovoj zgradi još ima popriličan broj Vešića, Dugonjića, Vasića, Filipovića, Miloševića. Nakon protesta održana je šetnja u Staljinom rutu. Na sutrašnjoj sednici Skupštine grada Šapca odbornici će razmatrati predlog odluke o završnom računu budžeta grada za 2018. i o rebalansu budžeta za ovu godinu. U obimnom dnevnom redu na sutrašnjem zasedanju nalazi se i odluka o usvajanju programa kapitalnih investicija grada Šapca za period do 2021. godine. Također, odbornici će razmatrati informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa poslovanja javnih preduzeća, čiji je osnivač grad za prva tri meseca ove godine. Na dnevnom redu nalazi se i odluka o uslovima i načinu proizvodnje, distribucije i snabdevanja toplotnom energijom, kao i predlog tarifnog sistema za obračun isporučene toplotne energije. Lokalni akcioni plan zapošljavanja očekuje revizija, a između ostalog razmatraće se i izmene lokalnih administrativnih taksi. Predsednik Zajedno za Srbiju i gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović izjavio je da je jučerašnji verbalni napad na Dragana Đilasa i njegove saradnike u Šapcu delo lokalnih kriminalaca, aktivista Srpske napredne stranke, poznati kao Šabačka grupa, ističe se u saopštenju. Isti ti kriminalci pod okriljem Srpske napredne stranke nedavno su na silu uveli huligane koji se predstavljaju kao navijači Crvene zvezde na finale play-offa u vaterpolu, kad su ti ljudi tukli mirne Šapčane. To su lokalni kriminalci koji svakodnevno zastrašuju građane i opozicione aktiviste po istom receptu kao što to rade po celoj Srbiji, kaže Zelenović. Naša poruka Vučiću je jasna, Šabac je miran i demokratski grad. Nemoj izazivati sukobe među građanima, jer će ti se na kraju obiti o glavu, naglašava Zelenović.
Vučić u svojoj nervozi i strahu od gubitka vlasti svakodnevno pokušava da izazove sukobe među građanima i govorom mržnje da stvori atmosferu opšteg straha i pravne nesigurnosti. Tomu neće proći. Građani su čvrsto rešeni da se izbore za život u mirnoj i pristojnoj Srbiji. Kao što je Šabac slobodan danas, uskoro će biti slobodna i cela Srbija, zaključuje predsednik Zajedno za Srbiju Nebojša Zelenović u saopštenju za javnost. A na izjavu gradonačelnika Šapca danas je reagovalo povereništvo Srpske napredne stranke u Šapcu saopštenjem koje prenosimo u celosti. Saopštenje za javnost. Gradski odbor Srpske napredne stranke Šabac najoštrije osuđuje današnju izjavu gradonačelnika Šapca Nebojše Zelenovića da iza verbalnog napada na Dragana Đilasa i njegove saradnike na jučerašnjoj promociji njihove stranke u tom gradu stoje aktivisti Srpske napredne stranke poznati kao Šabačka grupa. Istina je da je Nebojša Zelenović taj koji podgreva atmosferu netrpeljivosti kao i raznoraznih teorija zavere u gradu na Savi. Da bi skrenuo pažnju javnosti sa svojih višegodišnjih krađa kao i pažnju sa nedavnog debakla na izborima u Majoru, gradonačelnik nastavlja sa svojom starom praksom traženja krivca u drugima. Nakon svih njegovih lopovluka za koje je osuđen i potpuno kraha šabačke privrede, nakon odlaska u Strasbur da govori protiv svoje države, posete Peći i sastanka pod kosovskom zastavom, Nebojša Zelenović je shvatio da više ni u Šapcu nije poželjen. Daje sebi za pravo da upada u RTS, da upada u policijsku upravu Lučane i to je sasvim okej. A kada neko njegove koalicione partnere i lopove verbalno prozove, odmah se ti neki nazivaju raznoraznim grupama i etiketiraju kao kriminalci. Ne, gospodine Zelenoviću, vi ste drugi najveći kriminalac u Šapcu. I to vam se mora priznati, iako ste još uvek daleko od neprikosnovenog prvog, a to je Dušan Petrović. Upropastili ste u Šapcu sve što ste mogli i da država nije dovela Jazaki, ne biste imali ni jednu ozbiljnu investiciju za vreme svog mandata. Sve ste pokrali, a za sve su vam drugi krivi. Tako ste i policiju optužili da je uvela navijače Zvezde na finale vaterpola u Šapcu i vi ste te ljude koji su došli da bodre svoj klub nazvali huliganima, gospodine Zelenoviću. Zašto? Samo zato što navijaju za ono što vole i što su lojalni svom klubu, kao što bi vi voljeli da ste vi svojoj zemlji, a nažalost niste. Gradski odbor Srpske napredne stranke Šabac. Danas je zvanično završen konkurs za prijavljivanje penzionera za odlazak na besplatnu desetodnevnu rehabilitaciju u jednoj od 24 banje. Šabačka filijala Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje primila je 3148 prijava, od čega je besplatnu rehabilitaciju dobilo 432 penzionera. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje raspisao je 6. maja konkurs poziv penzionerima da se prijave za odlazak na besplatnu desetodnevnu rehabilitaciju u jednoj od 24 banje. U Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje filijala Šabac od 25.000 penzionera oko 5.000 penzionera ima primanja ispod 15.000 dinara. Na konkurs se prijavilo 3.148 penzionera, duplo više nego prethodne godine. Danas, 25. juna, istaknuta je konačna rang lista kako u svim udruženjima organizacije penzionera, tako i u Republičkom fondu za penzijsko i invalidsko osiguranje. Postoje različite liste u odnosu na kategorije penzionera, pa tako postoje liste iz kategorije zaposlenih, zatim samostalnih delatnosti i poljoprivrednika. U okviru njih postoje liste za starosne, invalidske i porodične penzionere. Ove godine je izuzetno veliki broj prijava prisutan. U odnosu na prethodnu godinu to je skoro duplo, s obzirom da se prethodne godine prijavilo 1619 korisnika penzija, a ove godine čak 3148. Pa prošle godine, dakle 2018. na tih 1619 mjesta za filijalu Šabac bilo je opredeljeno 417 mjesta,
a ove godine taj broj uvećan za 15, tako da sad iznosi 432 i za sva ta mjesta u cijeloj Srbiji Vlada Republike Srbije i naravno Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje izdvojili su oko pola milijarde, dakle oko 500 miliona dinara. Udruženje penzionera grada Šapca ima 6.500 članova. Posao prikupljanja zahteva koje je dobilo od Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje obavilo je odgovorno i efikasno, istakao je potpredsjednik Gradskog udruženja penzionera grada Šapca Stevan Matić. 798 zahteva smo primili u jednom kratkom roku. Penzioneri su ove godine gotovo duplo više uputili zahteva nego prethodnih godina ili prethodne godine, računajući da će biti svi u poziciji da dobiju besplatne rehabilitacione centre, a uslovi su istina malo pomereni. Ove godine je 26.431 dinar bio uslov da ne može da se pređe cenzus, no mnogo je penzionera, oko 5.000 penzionera je ispod 15.000 penzije i pritisak je bio strahovito veliki. Slavna Gojković je svoj radni vek provela u preduzeću Cale, a od 1992. godine je penzionerka. Odlazak na rehabilitaciju u Banju ne bi mogla da realizuje zbog niske penzije i nada se da će što više penzionera imati mogućnost korišćenja Banja na sličnim konkursima. Ovo mi je drugi put da odlazim u Banju i mnogo mi znači. Nas ima puno penzionera sa niskim penzijama i ovo mi mnogo znači jer mi ne bi mogli izdvojiti ni da odem do Banje ni da budem dva dana. Obzirom da imate neko iskustvo iz prethodnih odlazaka, recite mi kako je bilo prošli put kada ste bili? Bilo je jako fino, lekari su bili uslužni, u hotelu je bilo odlično, mislim baš sam zadovoljna, jer mi sa niskim primanjima ne možemo ni ovako da podmirimo, a ne da idemo u Banju. Znači sa PIO fondom treba da budemo prezadovoljni. Republički fond za penzijsko i invalidsko osiguranje i Vlada Republike Srbije opredelili su finansijska sredstva u iznosu od 500 miliona dinara, a pravo da se jave na konkurs imali su penzioneri iz kategorije zaposlenih, samostalnih delatnosti i poljoprivrednika, čija penzija iznosi do 26.324 dinara. Predsjednik opštine Ruma Slađan Mančić danas je u gradskoj kući svečano uručio 9 ugovora o stipendiranju najboljih sportista iz ove opštine. Vrednost mesečne stipendije iznosi 8.400 dinara, a ovom prilikom istaknut je značaj ulaganja u sport i najbolje pojedince kako bi rezultati u narednom periodu bili još bolji. Ugovore o sportskim stipendijama najuspješnijim sportistima u opštini Ruma svečano su uručene u gradskoj kući. Njih 9 je potpisalo ugovore o stipendiranju u narednih 10 mjeseci. Predsjednik opštine Slađan Mančić je u svom obraćanju prisutnima istakao da mu je veliko zadovoljstvo što opština Ruma može da pomaže mladim ljudima koji se bave sportom i što ih je svake godine sve više. Mančić je naglasio da su svi nagrađeni sportisti izuzetno dobri ljudi i primereni učenici u svojim školama. Ja se nadam i verujem da će većina njih ili bar neko od njih postati vrhunski sportista i naravno na taj način doprineti kako afirmaciji i reklamiranju našeg rada u budućnosti, vjerovatno i afirmaciju u svom životu, odnosno ko postigne određen rezultat, vjerovatno će na taj način proslaviti i ovaj grad i svoje ime i svoju porodicu, ali kažem, osnovno i najbitnije u svemu tome je što kroz zdrav način života, a to je kroz bavljenje sporta, zdravo odrastaju sa jedne strane, a sa druge strane, kažem, ne zapostavljaju svoje redovne aktivnosti i obaveze u smislu završavanja škole, školovanja i svega onoga što život u ovom momentu nosi. 9 stipendija za pojedince dobili su sportisti koji se bave judom, atletikom, gimnastikom, dizanjem tegova. Stipendije su u trajanju od 10 mjeseci u iznosu od 8.400 dinara mjesečno. Opština Ruma već dugi niz godina dodeljuje upravo ovo vreme stipendije sportistima koji
su sa teritorije opštine Ruma. Ove godine dodeljujemo 9 stipendije u pojedinačnim sportovima i delit ćemo još najvjerojatnije 2 u ekipnim. Pored onih 6 sportista koji su mimo ove dece danas koji potpisuju ugovor, dobili stipendije od pokrajinske vlade, tako da ove godine imamo impozantan broj sportista i pokrajini koji su stipendisti zahvaljujući svojim rezultatima. Jovana Gnjatović je učenica Srednje medicinske škole Draginja Nikšić u Rumi i prvakinja je države u atletici u disciplini troskok. Ovo je prvi put da dobija sportsku stipendiju. Bavim se atletikom i znači će mi za sredstva za atletiku, a i za školu isto može da pomogne. Najviše na sprinterice i na stvari za atletiku, a može poslužiti i za neke vitamine i za ishranu također. Stefan Zubović ima 15 godina i trenira judo 10 godina u judo klubu Sloven Ruma. Kao stariji pionir osvojio je dosta nagrada na državnim takmičenjima, a najveći uspjeh je postigao osvajanjem srebrne medalje na Balkanskom prvenstvu. Od ove godine se takmiči kao kadet. Stipendija će mu pomoći da bude još bolji i uspješniji. Ova stipendija će poticati na mene da budem još mnogo posvećeniji sportu i da treniram još više. Želja tvoja? Moja želja? Pa da jednog dana se sluša himna Srbije na svjetskom prvenstvu. Sad, da li će biti tako, vidjet će. I da ti stojiš na postelji? I da stojim na postelji, naravno. Tokom niza proteklih godina sportski kolektivi sa područja Rume ostvarili su zapažene rezultate na domaćoj i inostranoj sceni, iznedrivši pri tome čitav niz kvalitetnih sportista koji, boreći se za boje svojih klubova i nacionalnog tima, u isto vrijeme brane i boje svoje regije. U manastiru Soko u organizaciji škole primijenjenih umjetnosti i eparhije Šabačke počela je treća umjetnička kolonija pod nazivom Riznica umjetnosti i duhovnosti, u kojoj učestvuju 33 učenika i profesora iz 6 srednjih umjetničkih škola. Cilj ovog projekta je razvijanje osjećaja za likovnost, interpretaciju i snagu izraza mladih autora povezanog sa verom i kulturnim nasljeđem. Kolonija će trajati do subote 29. juna. Svi umjetnički radovi nastali na koloniji na jesen će biti prikazani na izložbi u Školi primijenjenih umjetnosti u Šapcu, a kasnije i u ostalim gradovima širom Srbije iz kojih dolaze učesnici. Radovi će biti i deo stalne galerijske postavke manastira Soko. Proteklog vikenda je u Ledincima Rvački klub Fruškogorac organizovao tradicionalni turnir Trofej Zmaja, na kojem je učestvovalo 180 takmičara iz 24 kluba. Šabački vitezovi su nastupili sa 4 rvača i osvojili isto toliko medalja. Zlato je pripalo Milošu Mađareviću, srebro Momčilu Gajiću i Marku Saviću, dok je bronzu doneo Mihajlo Mitrović. Fudbaleri Mačve će pre odlaska na pripreme na Zlatibor odigrati i 2 prijateljske utakmice. Prvi protivnik je ekipa Slobode iz Tuzle, a meč je zakazan za sutra od 17 časova u Staroj Pazovi. 3 dana kasnije Crveno Crni će odmeriti snage sa ekipom Inđije. Da pogledamo i vremensku prognozu za naredne dane. Nakon promjenjivog, od sutra nas očekuje pravo letnje vreme. Sutra sunčano i toplo.
Unapredite kvalitet svog života. Čuvajte svoju zemlju. Brinite o zdravlju svoje porodice. Priključite se na vodovodnu i kanalizacionu mrežu. Sve informacije na telefon 015 347 611. Vodovod Šabac. Potreban vam je keš? Manja rata. Da duže traje plata. Keš krediti. Vaša NLB banka. Gomex, kupi me u četvrtak. Uz kasicu brojalicu, kafa C, 500 grama, 349,99. Šešir na krivi, lakše se živi. Vaš Gomex. Da pogledamo još jednom najvažnije vesti. Završeno asfaltiranje lokalnog puta u Mačvanskom Pričinoviću koje je finansirao grad Šabac. Sutra asfaltiranje ulice Janka Veselinovića. Ispred zgrade gradske uprave održan 36. protestni skup pristalica Srpske napredne stranke. Zahtev isti, ostavka gradonačelnika Nebojše Zelenovića. Na sutrašnjoj sednici Skupštine grada odbornici razmatraju predlog odluke o završnom računu budžeta grada za 2018. i rebalans budžeta za ovu godinu. Završen konkurs za prijavljivanje penzionera za odlazak na besplatnu desetodnevnu rehabilitaciju. Odobrena 432 zahteva. Predsednik opštine Ruma Slađan Mančić svečano uručio 9 ugovora o stipendiranju najbolji sportista iz ove opštine. Šabački rvači Viteza na turniru Trofej Zmaja u Ledincima osvojili 4 medalje. Nakon promenjivog, od sutra pravo letnje vreme, sunčano i toplo. Poštovani gledalci, pratili ste informativnu emisiju radio televizije AS na licu mesta. Hvala na ukazanom poverenju. Ostanite i dalje uz nas. Prijatno.